S obzirom da je u Srbiji posljednjih dana registrovano nekoliko slučajeva obolelih od virusa gripa, pitali smo doktora Duška Kolčića da li ima obolelih od gripa i u Staropazovačkoj opštini. U posljednje 4 nedelje bilo je samo 5 prijavljenih sumnji na slučajeve gripa, tako da situacija je uobičajena za ovo doba godine. Koje su grupe rizične? To su osobe starije od 65 godina i hroničari, znači i dijabetičari, hronični plućni i srčani bolesnici, to su uglavnom kategorije koje su najugroženije. Koliko je utrošeno vakcina? Mi smo dobili 1350 doza ove godine, ostalo je još 20 doza, znači praktično je sve utrošeno, tako da s te strane možemo da budemo zadovoljni odzivom građanstva na vakcinaciju, pošto znamo i mediji pričaju, a i mi isto tako u kontaktu s pacijentima, da je najsigurnija specifična mera protiv gripa baš ta vakcinacija. A šta su građani misle o vakcinaciji i da li su se vakcinisali? Ne, nisam. Zbog čega? Pa iz jednostavnog razloga je taj virus je različit, dakle on mutira i pitanje koliko je ta vakcina efikasna, je li? Ne, nisam nikad. Zašto? Pa ne znam, nešto, nisam imala sa tim nekog susreta, kontakta ili šta znam, a nisam ni bila bolesna što se tiče gripa. Jesam, ne, još u novembru mjesecu. I šta ja znam, ja svake godine to radim. Ne, zašto? Pa jednostavno nikad to nisam radila, nisam se vakcinisala. Nadam se da se nećemo razboleti. Svi oni koji se nisu vakcinisali, a žele, mogu to učiniti i ovih dana. Još uvijek nije kasno, jer da bi se razvio imunitet potrebno je 2 do 3 nedelje, a epidemija gripa nastupa krajem januara i početkom februara.